Dobar dan, dragi sedmaci. Ja sam Ana Petrović i na današnjem času ćemo zajedno ponoviti i utvrditi znanje o ćelijskim deobama i Mendelovim pravilima nasljeđivanja. Prvo ćemo da se podsjetimo ključnih pojmova iz ovih lekcija, a potom ćemo rešiti nekoliko zadataka i odgovoriti na neka pitanja. Pa da počnemo. Život jedne ćelije naziva se ćelijski ciklus. Mi smo ćelijski ciklus prikazali u obliku sata, gde se razlikuju dva perioda. Jedan period traje dosta duže i on je označen kao interfaza, a drugi period je deoba ćelije. Interfaza u stvari predstavlja pripremu ćelije za ćelijsku deobu. Tada ćelija pre svega raste, pravi sve one materije koje su joj neophodne za život i duplira DNK molekul. Dakle, u interfazi dolazi do udvostručenja količine naslednog materijala koji se nalazi u jetru. Nakon što se pripremila, ulazi u drugi period ćelijskog ciklusa, odnosno u deobu ćelije. Mi smo radili dve vrste ćelijskih deoba. Deoba telesnih ćelija je označena kao mitoza, dok deoba posebnih telesnih ćelija u kojoj nastaju polne ćelije naziva se mioza. Pokušajte da se setite da li postoje neke razlike između ove dve ćelijske deobe i šta nastaje na kraju jedne mitoze, a šta je rezultat jedne meiotičke deobe. Rezultat mitoze su dve nove telesne ćelije koje imaju isti broj hromozoma, dakle diploidan broj hromozoma, i isti genetički materijal kao ćelija od koje su nastale. Dakle, mitozom od jedne telesne ćelije sa diploidnim brojem hromozoma dobijamo dve nove telesne ćelije koje će takođe imati diploidan broj hromozoma i te nove ćelije će biti genetički iste kao ćelija koja je ušla u mitozu. Šta se dešava kod mioze? Rezultat mioze su četiri nove polne ćelije sa haploidnim brojem hromozoma koje se međusobno genetički razlikuju. Dakle, mijozom dobijaju se četiri nove polne ćelije ili gameti. Ti gameti će imati duplo manji broj hromozoma u odnosu na ćeliju koja je ušla u mijozu, dakle imaće haploidan broj hromozoma. I sve četiri nove ćelije koje su nastale međusobno će se genetički razlikovati. Pa da se podsjetimo šta to jedna ćelija radi kada uđe u mitozu. Svakoj ćelijskoj deobi prethodi naravno interfaza. U okviru interfaze rekli smo, dakle, ćelija raste, priprema se za deobu i duplira DNK molekulu. Kada posmatramo jedro ćelije koja se nalazi u interfazi, taj nastavni materijal se uočava u obliku hromatinskih niti. Onog trenutka kada ćelija uđe u ćelijsku deobu, te hromatinske niti se polako debljaju, skraćuju i od njih nastaju telašca koje se nazivaju hromozomi. Takođe, u početnim fazama mitoze vidimo da se razgrađuje jedrova membrana, polako će da nestane i jedarce, centriole se razdvajaju, kreću se ka suprotnim polovima ćelije i između njih dolazi do formiranja niti deobnog vretena. Za te niti deobnog vretena ovi hromozomi će da se vezuju i na taj način će moći lagano da se kreću po ćeliji. U sledećoj fazi mitoze hromozomi se raspoređuju u samom centru ćelije. Na taj način oni uformiraju u stvari ekvatorijalnu ravan ili ekvatorijalnu ploču. Dakle, hromozomi su raspoređeni po sredini ćelije. Nakon toga dolazi do razdvajanja hromozoma na hromatide. Setite se da smo rekli da se svaki hromozom sastoji
iz dve poline, odnosno ova dva štapića, i ti štapići su obeleženi kao hromatide. U ovoj fazi mitoze dolazi do uzdužnog deljenja hromozoma na dve polovine, odnosno hromatide, i svaka hromatide će dakle sad da putuje ka suprotnom polu ćelije. U posljednjim fazama mitoze, nakon što se završila podela naslednog materijala, ostalo je sad da se i citoplazma podeli na dva jednaka dela. Kada se podi citoplazma, također će ponovo da se napravi jedrova membrana, pojavit će se i jedarce i hromozomi će se polako ponovo vratiti u hromatin. Rezultat mitoze su znači dve nove ćelije i te dve nove ćelije imaju isti broj hromozoma kao ćelija koja je ušla u mitozu, dakle diploidan broj hromozoma. Ovdje u zagradi vam stoji 46, to je primjer za čovjeka, znači čovjek u svojim telesnim ćelijama ima 46 hromozoma. I također nastavni materijal će biti identičan u ovim novonastalim ćelijama i neće se razlikovati od nastavnog materijala u ovoj početnoj ćeliji koja je ušla u proces mitoze. Šta se to dešava tokom mioze? Isto kao i kod mitoze, znači i meiozi prethodi interfaza, dakle ćelija se priprema za priprema se da uđe u ćelijsku deobu. Setite se da je meioza složenija deoba od mitoze i ona se sastoji iz dve uzastopne deobe. Te deobe se obeležavaju kao meioza 1 i meioza 2. Meioza 1 još se zove i redukciona deoba zato što dolazi do redukcije broja hromozoma. I šta se sad dešava kada se ćelija pripremila za deobu, znači završila je sve što treba da završi u interfazi i ulazi u meiozu 1. Iste stvari možemo da vidimo kao i kod mitoze. Dakle, više se ne vide hromatinske niti, već se uočavaju hromozomi. Nestaje jedrova membrana, nestaje jedarce, centriole se razdvajaju, kreću se ka suprotnim polovima ćelije i između njih možemo da vidimo da se započelo formiranje deobnog vretena. E sad, ovdje je onaj ključni moment koji smo zaokružili crvenom bojom, kako ne bi zaboravili. Dakle, ovo je bitna razlika između meioze i mitoze. Naime, hromozomi koji se nalaze u paru, znači homologi hromozomi, na nekim mestima se spajaju. Pa smo prikazali ovu malo veću sliku da bi vidjeli šta se tu dešava sa homologim hromozomima. Dakle, na određenim mestima između ovih nesestrinskih hromatida hromozomi se spajaju i tu dolazi do razmene genetičkog materijala. Pa se setite da smo rekli da više nećemo, nakon te razmene genetičkog materijala, više nećemo imati ovako jednobojne hromozome, već ćemo dobiti šarene hromozome, što je dokaz da je došlo do razmene genetičkog materijala. Dakle, ovo je prva stvar u meiozi 1 koja razlikuje od mitoze. Nakon razmene genetičkog materijala, sad se hromozomi raspoređuju u ekvatorijalnoj ravni ili ekvatorijalnoj ploči i sljedeća faza meiozi 1, opet bitan moment, cijeli hromozomi putuju ka polovima ćelije. Dakle, ne dolazi do uzdužnog deljenja hromozoma na hromatide, pa da nam hromatide putuju ka polovima ćelije, kao što se dešava u mitozi, već cijeli hromozomi odlaze ka jednom polu, odnosno ka drugom polu ćelije. I upravo je ovo trenutak kada dolazi do redukcije broja hromozoma. Zbog toga je meioza 1 označena još i kao redukciona deoba.
Kada se podelio nastavni materijal, ostalo je znači još sada da se podeli i citoplazma na dva jednaka dela i na kraju mejoze 1 dobijamo dve nove ćelije koje će sad imati haploiden broj hromozoma u odnosu na ovu početnu ćeliju koja je ušla u mejozu i imaće različit genetički materijal. I rekli smo da se ovo lepo vidi na šemi, dakle ćelija koja se nalazi u početnim fazama mejoze na ovoj slici je prikazano da ima 4 hromozoma, ti hromozomi su plavi i crveni, a nakon mejoze 1 dobili smo dve nove ćelije, svaka ćelija ima po 2 hromozoma, dakle, došlo je do smanjenja broja hromozoma na pola i vidimo da ti hromozomi više nisu isključivo plavi i crveni, već su šareni, što znači da je došlo do razmene genetičkog materijala u paru homologih hromozoma. Nakon mejoze 1, sad ove dve nove ćelije ulaze u mejozu 2. Mejoza 2 je potpuno ista kao i mitoza, dakle sve faze su iste kao i u mitozi. Hromozomi se raspoređuju u ekvatorijalnoj ravni i sad, kao i u mitozi i u mejozi 2, dolazi do uzdužnog deljenja hromozoma na hromatide i sad će svaka hromatida da ide ka suprotnom polu ćelije. Na kraju mejoze 2 rezultat su 4 nove ćelije, dakle svaka ova ćelija iz mejoze 1 će dati po još 2 nove ćelije, dakle ukupno 4 nove ćelije koje imaju haploiden broj hromozoma i genetički se međusobno razlikuju. Dakle svaka ova nova polna ćelija koja je nastala u mejozi 2 biće po genima različita. Pravila nasleđivanja. U okviru ove lekcije radili smo nekoliko novih pojmova. Jedan od tih pojmova jeste genski lokus. Pa se sad setite ove slike kada smo objašnjavali šta je to genski lokus. Znači imamo par homologih hromosoma. Na hromozomu, na jednom hromozomu nalazi se gen za neku određenu osobinu. Na njegovom parnjaku, na istom tom mestu će se nalaziti gen za istu tu osobinu. I to stalno mesto određenog gena na hromozomu se naziva genski lokus. Pa kada smo pričali o Mendelovim eksperimentima sa graškom, mi smo videli da je on pratio razne neke osobine koje se javljaju kod graška, a jedna od tih osobina je bila boja cveta. Dakle, ovo bi bio, ako uzmemo taj primer, ovo bi bio genski lokus za osobinu boja cveta. U okviru tog genskog lokusa ovi geni znači, određuju istu osobinu i oni se nazivaju aleli. E sad, jedan genski lokus može da ima iste alele. Dakle, recimo da bude alel za ljubičastu boju cveta i na jednom i na drugom hromosomu. Međutim, u okviru jednog genskog lokusa također mogu da se nalaze i različiti aleli kao što je ovdje prikazano na slici. Da na jednom hromosomu postoji alel za ljubičastu boju cveta, dok se na drugom hromozomu iz ovog para homologih hromozoma nalazi alel za belu boju cveta. I onda smo se zapitali šta ćelija radi kada se na genskom lokusu nalaze različiti aleli. Dakle, koja će se boja cveta ispoljiti, da li ljubičasta ili bela boja cveta? Pa smo tada objasnili da postoje dominantni i recesivni aleli. Setite se, dominantni aleli su jači i oni pobeđuju ove, da kažemo, slabije recesivne alele. Pa ako se ćelija nađe
u ovom problemu da u okviru genskog lokusa posjeduje različite alele, ona će uvijek ispoljiti osobinu dominantnog alela. Dakle, ćelija će uvijek ispoljiti osobinu dominantnog alela. Taj alel će biti funkcionalan, ćelija će napraviti protein i doći će do ispoljavanja te osobine. Također, rekli smo da alele možemo da obeležimo bilo kojim slovom. I dominantni i recesivni alel obeležavamo istim slovom, ali vodimo računa da dominantni alel obeležavamo velikim slovom, dok recesivan alel obeležavamo malim slovom. Pa tako u Mendelovim eksperimentima, gdje pratimo boju cveta kod graška, alel za ljubičastu boju cveta je dominantan alel, dok alel za belu boju cveta predstavlja recesivan alel. Ukrštenjem roditeljske generacije, gdje je cvet ljubičaste boje na svom genskom lokusu imao dva dominantna alela, i biljka sa cvetom bele boje koja na genskom lokusu ima dva recesivna alela, dobijemo prvu generaciju potomaka gdje sve biljke imaju ljubičastu boju cveta. Ovdje se treba prisjetiti Mendelovih pravila. Prvo Mendelovo pravilo, pravilo rastavljanja, glasi: aleli koji se nalaze na homologim hromozomima roditelja razdvajaju se prilikom mejoze i nastanka polnih ćelija. Dakle, nakon mejoze, kod biljke koja ima ljubičaste cvetove, doći će do razdvajanja ovih alela i nakon mejoze stvorit će se polne ćelije koje imaju po jedan dominantan alel. Isto će se to desiti i kod biljke koja ima bele cvetove. Nakon mejoze dolazi do nastanka polnih ćelija koje imaju po jedan recesivan alel. Drugo Mendelovo pravilo, pravilo slobodnog kombinovanja. Prilikom oplođenja dolazi do spajanja gameta dva roditelja. Bilo koja spermatična ćelija može da se spoji sa bilo kojom jajnom ćelijom, pa će se dobiti i različite kombinacije alela kod potomaka. Dakle, oplođenjem, odnosno spajanjem polnih ćelija od jednog i od drugog roditelja, mi dobijamo potomak koji sad na svom genskom lokusu ima kombinaciju alela. Dakle, kada se spoji polna ćelija koja nosi dominantan alel sa polnom ćelijom drugog roditelja koja nosi recesivan alel, dobije se potomak koji na svom genskom lokusu ima jedan dominantan i jedan recesivan alel. Rekli smo, ovi dominantni aleli pobeđuju, tako da dolazi do ispoljavanja ljubičaste boje cveta kod graška. U ovoj prvoj generaciji, dakle sve ove biljke koje su nastale u svom genskom lokusu imaju po jedan dominantan i jedan recesivan alel i zbog toga one su sve bile sa ljubičastim cvetovima. Nakon toga Mendel ukršta biljke iz ove prve generacije potomaka. Dakle, uzima biljke koje u svom genskom lokusu imaju jedan dominantan i jedan recesivan alel. Nakon mejoze nastaju polne ćelije i te polne ćelije mogu da nose ili dominantan alel ili recesivan alel. Dakle, polne ćelije može da bude sa dominantnim ili sa recesivnim alelom. Nakon oplođenja, odnosno spajanja polnih ćelija, dobijamo različite kombinacije alela kod potomaka. Pa tako, ako se spoji polna ćelija koja nosi dominantan alel sa polnom ćelijom drugog roditelja koja također nosi dominantan alel, onda dobijamo potomak koji na svom genskom lokusu ima dva dominantna alela i naravno dolazi do ispoljavanja ljubičaste boje cveta. Ukoliko dođe do spajanja polne ćelije koja ima dominantan alel sa polnom ćelijom koja ima recesivan alel, nastaje potomak
koji na genskom lokusu ima jedan dominantan, jedan recesivan alel, rekli smo dominantni alel pobeđuje i dolazi do ispoljavanja ljubičaste boje cveta. Znači, nakon spajanja ove dve polne ćelije dobijemo genski lokus sa različitim alelima, odnosno jednim dominantnim, jednim recesivnim i dolazi do ispoljavanja dominantne osobine, što u ovom slučaju ljubičasta boja cveta. Jedino ako dođe do spajanja polne ćelije koja nosi recesivni alel sa polnom ćelijom drugog roditelja koja takođe ima recesivan alel, onda će nastati potomak koji u svom genskom lokusu ima dva recesivna alela i jedino u ovom slučaju dobijaju se biljke koje imaju bele cvetove. Ne zaboravite da je Mendel ovaj eksperiment više puta ponavljao kako bi potvrdio svoje rezultate i svaki put je dobijao iste rezultate. U ovoj drugoj generaciji potomaka on je dobijao 75% biljaka koje su imale ljubičaste cvetove, a samo 25% biljaka su imale bele cvetove. Hajde sad zajedno da odgovorimo na nekoliko pitanja. Posmatri sliku i odgovori na pitanje. Koji period u ćelijskom ciklusu je prikazan na slici? Ono što možete lako da uočite na ovoj slici jeste da nasledni materijal u jedru je u obliku hromatinskih niti. Dakle, odgovor na ovo pitanje je interfaza. Naučili smo da je nasledni materijal u interfazi u obliku hromatinskih niti, a tek kada ćelija uđe u ćelijsku deobu, onda od hromatinskih niti nastaju hromosom. Kakav je značaj mitoze za višećelijske organizme? Setite se, rekli smo da je mitoza značajna za embrionalno razviće, rast i razvoj organizma i regeneraciju oštećenih tkiva, organa ili kod nekih životinja čak i čitavih delova tela. Poređi slova u kućice tako da dobiješ pravilan redosled događaja u mitozi. Pa slovo A. Hromozomi se nalaze u ekvatorijalnoj ravni. B. Završava se podela citoplazme. V. Razdvajaju se hromatide. G. Formira se deobno vreteno. I D. Hromatin prelazi u hromozome. Dakle, probajte sami da poređate faze u okviru mitoze. Prvo što se dešava kada ćelija polako ulazi u ćelijsku deobu jeste da se hromatin skraćuje, deblja i da dobijemo telašca hromozome. Pored toga, centriole se razdvajaju, odlaze na suprotne polove ćelije i između njih se formira deobno vreteno. Znači, ovo nam je druga faza u okviru mitoze. Sljedeća faza jeste da se hromozomi nalaze u ekvatorijalnoj ravni. Znači, hromozomi su se sad zakačili za niti deobnog vretena, raspoređuju se po onom središnjem delu ćelije i formiraju ekvatorijalnu ravan ili ekvatorijalnu ploču. Nakon toga dolazi do razdvajanja hromatida, odnosno hromozomi se uzdužno dele na dve hromatide i svaka hromatida će ići na suprotan pol ćelije. I kao posljednja faza ostalo je da se podeli i citoplazma na dva jednaka dela. Dakle, redosled slova u ovim kućicama bi bio D, G, A, V i B. Još jednom slika kako izgledaju faze u okviru mitoze. Dakle,
iz interfaze kada ćelija prelazi u ćelijsku deobu, više nemamo hromatinske niti, već se nasljedni materijal uočava u obliku hromosoma. Centriole se raspoređuju, to jest kreću ka polovima ćelije i između se formira deobno vreteno. U narednom koraku deobno vreteno je potpuno formirano i sad se hromozomi raspoređuju u ekvatorijalnoj ravni. Sljedeća faza jeste da se hromozomi uzdužno dele na hromatide. Te hromatide se razdvajaju i svaka hromatida putuje ka suprotnom polu ćelije. I posljednja faza mitoze jeste da se pored toga što se podelio nastavni materijal, sad je ostalo da ćelija podeli i citoplazmu na dva jednaka dela i na kraju mitoze nastaju dve nove ćelije. Sljedeće pitanje. Na datoj mikrografiji prepoznaje i obeleži ćelije koje su u nekoj fazi ćelijske deobe. Znači, imate jednu mikrografiju gdje su prikazane ćelije i mi trebamo da prepoznamo koje ćelije su već ušle u ćelijsku deobu. Prva ćelija koju sam ja zapazila, a verujem da ste i vi uočili, jeste ova ćelija. Evo šematski prikaz šta se tu u stvari dešava. Dakle, ovo je faza kada je već uveliko formirano deobno vreteno, hromozomi su zakačene za niti deobnog vretena i raspoređuju se po sredini ćelije obrazujući ekvatorijalnu ravnu. Sljedeća ćelija koju sam zapazila da je u fazi ćelijske deobe je ova ovdje ćelija. Tada je već došlo do podele hromozoma na hromatide. To je ovaj prikaz faze ćelijske deobe. Znači, hromozomi su se podelili i sad hromatide polako kreću da putuju ka polovima ćelije. Također i ova ćelija se nalazi u fazi ćelijske deobe. To je slična faza kao i ova faza koju imamo ovdje. Znači, hromatide su krenule da putuju ka polovima, samo što su sad već stigle na jedan, odnosno na drugi pol ćelije. Dakle, ovdje kreću polako da putuju, a ovdje su hromatide već stigle na suprotne polove ćelije. I još jednu ćeliju sa ove mikrografije možemo da vidimo da je u ćelijskoj deobi. To je ova ovdje ćelija i ovo je u stvari, ajde kažemo, sam kraj ćelijske deobe. Dakle, nasljedni materijal se već podelio i ovdje ćelija deli još citoplazmu na dva jednaka dela i između njih će se uspostaviti barijera, odnosno formirat će se ćelijske membrane. Ovdje isto možete lepo da vidite, da evo samo još da napravimo i šematski prikaz, znači to bi bila ova faza ćelije kada je podeljen nasljedni materijal i ostala je još citoplazma da se do kraja podeli na dva jednaka dela. Dakle, ovo će biti dve nove ćelije koje su nastale na kraju ćelijske deobe i ovdje možete lepo da vidite da te dve nove ćelije su dosta manje u odnosu na ćelije koje se nalaze na početku, u nekim početnim fazama ćelijske deobe. Zato je neophodno da one u interfazi imaju onu fazu rasta. Peto pitanje. Odredi koja osobina će biti ispoljena ukoliko jedinka ima navedenu kombinaciju alela. Dakle, koja osobina će biti ispoljena ukoliko jedinka ima navedenu kombinaciju alela? Pa sad u tabeli imamo alele i osobine. Dominantni alel, veliko slovo A, data nam je osobina tamna kosa. Recesivni alel, svetla kosa.
Kod jedinke na genskom lokusu se nalazi kombinacija dva recesivna alela. Osobina koja će se uspoljiti u ovom slučaju jeste svetla kosa. Dakle, jedinka koja na genskom lokusu ima dva recesivna alela ispoljiće osobinu koju ti aleli nose, to je u ovom slučaju svetla kosa. Drugi primer, dominantni alel, lice bez pega, a recesivni alel, lice sa pegicama. Jedinka ima kombinaciju dva različita alela, ima jedan dominantan i jedan recesivan alel na svom genskom lokusu. Osobina koja će se u ovom slučaju ispoljiti jeste lice bez pega. Rekli smo da dominantni alel pobeđuje ovaj recesivan, tako da će doći do ispoljavanja dominantne osobine, što je u ovom primjeru lice bez pega. Šesto pitanje. Žuto seme graška je dominantna osobina u odnosu na zeleno seme. Kako potomstvo se može očekivati ukrštanjem biljke sa žutim semenom i različitim alelima u genskom lokusu sa biljkom koja ima zeleno seme? Dakle, još jednom, data nam je dominantna osobina, a to je žuto seme graška, recesivna je zeleno seme. Kako potomstvo se može očekivati ukrštanjem biljke sa žutim semenom i različitim alelima u genskom lokusu? To je nam je znači jedan roditelj, a drugi roditelj nam je biljka koja ima zeleno seme. Pa pre svega, hajde da napišemo kako izgledaju genski lokusi kod graška koji ima žuto seme, odnosno kod graška koji ima zeleno seme. Grašak sa žutim semenom u genskom lokusu, kao što je dato u zadatku, ima različite alele. Znači, jedan alel će biti dominantan, jedan alel će biti recesivan. Dok grašak koji ima zeleno seme, pošto je došlo do ispoljavanja ove recesivne osobine, znači da na svom genskom lokusu mora da ima dva recesivna alela. I hajde da vidimo šta ćemo dobiti kada ukrstimo ove dve biljke. Nacrtite sebi šemu, kako ćete prikazati kako se ukrštaju polne ćelije od jednog i drugog roditelja i koji potomci mogu da nastanu iz ovog ukrštanja. S jedne strane stavite jednog roditelja, u ovom slučaju to je grašak sa žutim semenom i na genskom lokusu, znači rekli smo, ima jedan dominantan i jedan recesivan alel, a sa gornje strane ovog kvadrata stavite drugog roditelja, to je grašak sa zelenim semenom i na svom genskom lokusu ima dva recesivna alela. Pa nakon mejoze nastaće polne ćelije kod ovog prvog roditelja, te polne ćelije će nositi dominantan alel ili recesivan alel. Dakle, nakon razdvajanja alela i mejoze nastaju polne ćelije koje imaju dominantan alel ili recesivan alel. Kod biljke sa zelenim semenom nastaće polne ćelije koje će imati po jedan recesivan alel. I sad, ukrštenjem ove dve biljke, dakle oplođenjem njihovih polnih ćelija, spajanjem polnih ćelija, u slučaju kada spojimo polnu ćeliju sa dominantnim alelom i polnu ćeliju sa recesivnim alelom, dobijamo potomak koji na genskom lokusu ima jedan dominantan i jedan recesivan alel. U ovom slučaju potomak će imati žuto seme, zato što ova, rekli smo, dominantni alel pobeđuje. Također ćemo to dobiti i u ovom drugom slučaju, dakle kada ovu polnu ćeliju sa dominantnim alelom spojimo sa ovom polnom ćelijom koja ima jedan recesivni alel.
Zatim, kada spojimo od jednog roditelja polnu ćeliju koja nosi recesivni alel, sa polnom ćelijom drugog roditelja koja takođe nosi recesivan alel, onda kod potomaka u genskom lokusu nalazit će se dva recesivna alela. Isto će se desiti ako spojimo ovu polnu ćeliju i ovu polnu ćeliju. Dakle, potomstvo će činiti i jedinke sa žutim semenom, to su ove jedinke, i jedinke sa zelenim semenom, znači jedinke koje na svojim genskim lokusima imaju oba recesivna alela. Broj potomaka sa žutim semenom jednak je broju potomaka sa zelenim semenom. I posljednji zadatak za današnji čas ostaće vam kao domaći zadatak. Osobina desnorukost se nasleđuje dominantno. Obeležit ćemo kao alel veliko slovo A. Levorukost, recesivna. To je alel, obeležavamo ga malim slovom A. U porodici oba roditelja su desnoruka, a dete je levoruko. Koje alele na genskom lokusu ima otac, a koje je majka? Zaokruži tačan odgovor. Pod A, otac na genskom lokusu ima dva dominantna alela, dok majka ima jedan dominantan, jedan recesivan. Pod B, oboje imaju jedan dominantan i jedan recesivan alel na genskom lokusu. I pod V, otac ima na genskom lokusu jedan dominantan, jedan recesivan, dok majka ima dva recesivna alela na svom genskom lokusu. Dakle, pokušajte sami da rešite ovaj zadatak. Vodite računa koja osobina je dominantna, a koja je recesivna. I takođe vodite računa da su u porodici oba roditelja desnoruka, a dobili su dete koje je levoruko. Postavlja se pitanje koje onda alele na genskom lokusu ima otac, a koje majka.